Danas gledamo šahovske minijature, vidjet ćemo baš jedan zanimljivi, interesantni napad. U pitanju je italijanska partija koja se nastavila na sljedeći način. Nakon pritiska i pomeranja pešaka slijedi također pritisak pešakom d4, tako da se crni oslobađa tog pešaka da bi se naša partija nastavila razmjenom. Skakač uzima, lovac uzima, posle čega je jednostavno beli razvio svog lovca preteći protivničkoj dami vezujući skakača i slijedi jedan zanimljivi kontraudar, lovac uzima ipak pešaka f2, žrtva lovca. Ideja je da kralj ukloni ovu figuru, ali u našoj partiji igrano kraljem f1. Da je kralj uklonio u nekom slučaju ovu figuru, šta bi se dogodilo? Pa najvjerovatnije skakač uzima pešaka, otkriveni napad na dame, na lovca i naravno skakač napada kralja uz šah, tako da bi povlačenje kralja uslovilo gubitak lovca, što bi svakako bilo jako dobro po crnoga. Ali u našoj partiji jednostavno beli odbija razmjenu i odlučuje da nastavi igru kraljem f1. Na to je također crni odgovorio novim pritiskom. Pešakom c6 je pokušao da ugrozi protivničkog skakača i prinudi ga ili na povlačenje ili na razmjenu, ali došlo je ipak do razmjene. Skakač uzima f6, daje šah, pešak uzima skakača, posle čega preti uklanjanje lovca g5, ali beli nalazi najbolji potez i zato igra damom f3. Ovaj potez je jako važan, iz kog razloga? U našoj partiji je ipak igrano damom b6, ali da je igrano pešak uzima lovca g5, samo to pomeranje pešaka sa f linije bi jednostavno omogućilo pobjedu belome, dama uzima f7 i to bi svakako bio mat i pobjeda beloga. Vratit ćemo se originalnom delu. Nakon dolaska dame f3 vidjeli ste da je ipak crni mudrije razmišljao i odlučio da prvo nastavi igru izlaskom svoje dame na polje b6. Tako da smo se našli pred posljednjim potezom ove partije, a to je bilo jednostavno dama uzima pešaka f6, nakon čega je ipak crni shvatio da je na gubitku i odlučio da prekine igru predavši. Kakve su pretnje? Sasvim jednostavne, preti dolazak dame na e7 sa matom u nemogućnosti da brani ovaj napad beloga, a mogao bi da ga brani jedino vraćanjem dame na polje d8, što također vodi gubitku jer dama uzima damu je mat i zato crni prekida igru. Postoji doduše još jedna zanimljiva varijanta za odbranu, ali i ona je isto u matnom motivu, tako da u slučaju da je partija nastavljena daljim tokom, a to bi jedino moglo da se igra mala rokada, da se izbegne i pomeri kralj sa polja e8 i tada bi jednostavno beli samo pomerivši svog lovca na polje h6 pripretio damom g7 i matom, tako da još jednom crni nema mogućnost za odbranu, bilo šta da igra gubi i dama daje mat. I to je otprilike sve o ovoj zanimljivoj šahovskoj minijaturi. Hvala na pažnji.